U organizaciji Centra za organsku proizvodnju Selenča 25. septembra održat će se 9. međunarodni forum o organskoj proizvodnji. Tema ovog foruma biće plasman organskih proizvoda na domaćem i međunarodnom tržištu, prenosi internet portal Tehnologija hrane. U okviru foruma predviđen je veći broj aktivnosti, među kojima se nalazi i planerni deo namenjen malim proizvođačima pod nazivom Izazovi plasmana za male organske proizvođače, gde će članovi centra predstaviti prednosti i probleme različitih kanala prodaje organskih proizvoda u vidu sopstvenih iskustava. Na okruglom stolu ovogodišnjeg foruma razmatraće se načini povećanja izvoznog učinka organskih proizvođača, gde će predstavnici velikih organskih proizvođača u diskusiji sa predstavnicima institucija uz učešće gostiju iz Slovačke razmatrati najbolji model za podršku izvoznim aktivnostima od strane države. Jedan od segmenata 9. foruma o organskoj proizvodnji biće i međunarodni poslovni susreti preduzeća Agroorganik B2B sa ciljem da se dodatno pomogne proizvođačima da lakše i brže dođu do domaćih i inostranih partnera u okviru foruma. Unapređenje položaja na tržištu, prilagođavanje zahtevima tržišta, povećanje plasmana, pronalaženje partnera i intenziviranje komunikacije sa institucijama osnovni su ciljevi ovog foruma. Zainteresovani za učešće na forumu mogu se prijaviti putem internet sajta Agroorganik B2B.